Pozdrav cijenjeni gledatelji. Dok su nam lokalni izbori sve bliže, još jedna politička opcija traži svoje mjesto na političkom nebu u Tuzlanskom kantonu. Ono što je sigurno, na proviru građanima ponudit će se u Kalesiji i Tuzli možda još nekoj općini sa područja Tuzlanskog kantona. Za sebe kažu da su nova politička realnost. Kažu da hoće novu političku viziju sretnije budućnosti bosanskohercegovačkih ljudi i pošten rad za njih neće ništa od sadašnje političke blokiranosti, nepoštenjem, neiskrenešću i nesposobnošću. Oni su nezavisna bosansko-hercegovečka lista i upravo o njima razgovaramo u večerašnjem izdanju političkog magazina Tačka. U studiju pozdravljamo u večerašnjeg sagovornika, gospodina Edima Kadić, predsjednik gradske organizacije MBL-a. Tuzla, dobro večer, dobro mi došli u politički magazin Tačka. Hvala vam puno na pozivu i hvala vam što ste nam omogućili da se predstavimo našim građanima i ovom prilikom koristim priliku da pozdravim sve vaše gledalce koji će gledati ovu emisiju. Evo, nadam se da ćemo u Narodni sat uremenu, od prilike koliko traje ova emisija, našim građanima, našim gledateljima dati odgovore na neka od pitanja i evo zapravo da će imati priliku malo bolje upoznati se sa NBL-om, obzirom da ste relativno nova politička opcija, barom kada je Tuzlanski kanton u pitanju. Uh, gospodine Kadić, predložim da emisiju otvorimo upravo sa onim što vi kao politička opcija hoćete. Kakvu političku viziju nudite BH građanima? Uvodu sam samom rekla dio poruke predsjednika vaše stranke šta NBL hoće, šta NBL neće. Hajmo krenuti od ovog što hoće. NBL hoće da napravi državu sretnih građana. Uh -huh. Hoće da napravi državu gdje neće biti korupcije, Državu gdje će građani, svi koji žive u ovoj državi, da tu državu i voli. Bosna i Hercegovina je veoma mala država, kad pogledamo u odnosu na velike države, neki gradovi su po 4-5 puta veći od Bosne i Hercegovine. Bosna i Hercegovina ima puno bogatstva, ima puno vrijedni, dobri ljudi, nažalost ima puno pokvareni, ja bih rekao, političara koji su najodgovorniji za ovo što se dešava. Iz tog razloga 2017. godine nezavisni načelnici koji su 2016. pobjedili na izborima, naši gledalci trebaju da znaju da je zaista ko pobjedi kao nezavisni načelnik, to je zaista čovjek koji vrijedi, koji pored svih stranaka, koji nema mašineriju, pobjedi. Ti ljudi su odlučili 2017. i 30. septembra da formiraju nezavisnu bosansko-hercegovačku listu listu koja će se boriti da ova država bude sretna, da u ovoj državi žive zadovoljni ljudi, da neće iz ove države da odlaze mladi i tako dalje. Znači, jedna, da, da bude država gdje će svi biti jedna, jednaki pred zakonom, jer mnogo problema i ima zbog toga što se svi ovde osjećaju nek, neko beznadje, neku nesigurnost, neku... Ne odlaze nama samo mladi zbog toga što što ne mogu naći posao, nego što znaju da bez stranke ne mogu nigdje posao naći. Znači, javna je tajna da danas ni spremačica u jednoj ustanovi ne može da bude primljeno dok to ne kaže stranke. Da nekako politika se općenito mijenja u sve, miješa u sve svere ljudskog djelovanja, barem kada je Bosna i Hercegovina u pitanju. No, kako doći do sretnije budućnosti? Um, ono što je kuriozitet, rekla bih, NBL-a, evo i vi ste pomenuli, jeste upravo to nezavisni načelnici ili e, gradonačelnici. Obično se do sada na bosansko-hercegovičkom političkom nebu, ako mogu to tako nazvati, koristi eufemizam, zapravo nove stranke formirale pred opće izbore. Ovdje imamo obrnute situacije da su nekako lokalni izbori ti koji su u fokusu vašeg djelovanja. Jel li sretnija budućnost BH građana potiče od lokalne zajednice ili je ipak u pitanju e, ovaj državni nivo? Pa vi, vi ste u pravu. Znači, građani 90... 50% svojih potreba e, imaju i dobivaju u lokalnoj zajednici. Zajedni, e, lo, e, važniji su izbori za lokalne izbore nego za pomeni, nego za državni. NBL se formira od 2017. a u gradu Tuzlu je nezavisna bosansko-hercegovačka lista formirana prošle godine u februaru. Od tada mi dvije godine radimo, pripremamo se i o tome ćemo kasnije govoriti o kandidatima. A za vašu informaciju na prošlim općim izborima, mi smo bili u, u, dobili mjesta u Skupštini Sarajevskog kantona, u Goražanskom kantonu, u Unskosanskom kantonu i ovdje, nažalost, u Tuzlanskom kantonu hvalilo nam je vrlo malo, možda nekih 200-300 glasova, jer smo imali samo u tri općine, e, Srebreni, Kalesija i Živince, a u ostalim e, mjestima Tuzlanskog kantona koji ima 13 nismo imali organizacije formirane, već sad za lokalne nastupamo u šest lokalnih zajednica i o tome ćemo kasnije, ali kojima očekujemo da ćemo biti u sastavu svih vječera. Izgled je za vas ove protekle dvije godine zaista bilo radno, dakle nije samo priprema u predizbornoj godini nego svo da. ovo vrijeme. Nećete sadašnje, kako to navodite, političke blokiranosti nepoštenjem, neiskrenošću i nesposobnošću. Ono Hoćemo što mene ovo kratko Ono što mene najviše nervira, znači korupcija je prisutna nažalost u našoj državi u svim sferama. Ali ono što me najviše nervira e neiskrenost u u politici. Znači vi nemate nemate nekih sagovornika, stranaka koje će se dogovoriti i to će ispoštovati. Vi se dogovorite jedno, sutra je drugi interes, to što smo se dogovorili ne važi. To je ono što što zaista ovaj, ne mogu da, da shvatim i nekad imam osjećaj da sam ja zalutao u politiku. Vidite, ja sam većinu svog vremena radio u, pri, u privatnom sektoru, radio sam za strane firme, čak sam napustio mjesto pomoćnika načelnika u gradu Tuzli i očeo u privatnu firmu. Jer jednostavno nekad ne vidim sebe ovaj, i ne mogu da shvatim da tako ljudi razmišljaju. Evo vi vidite da dvije godine je prošlo od izbora, sad će dvije godine u oktobru, da mi još ne formiranu federalnu vladu, da mi imamo razne ucjene, da imamo toliko tih afera koje se zataškavaju. A koga koje... vi vidite kao o, glavne krivice ovakvog izgleda politike u cijelini, kad govorim politike, mislim na kompletnom Pa vidite, politike, ima tu, mislim, ima tu više, više krivaca. Znači, vladajuća elita njima odgovara ovakvo stanje. Vladoviću eliti odgovara da ljudi ne izađu na izbore i on će i dalje voditi kampanju, pogotovo je sad je dobro korona ima izlaz, nemojte ljudi izlaziti, jer oni znaju da će njihovi ljudi koje su oni zaposli, dali im privilegije i izaći na Drugo, po meni, i međunarodna zajednica ima udio u ovome, jer, jer Dejtonski sporazum je dobar sporazum iz razloga što je zaustavljen rat. Međutim, država kao Bosna se mora promijeniti. Znači, ovakav način, ovoliko da kažem, počite da 10 kantona, da 122 vlade, glomazna administracija, administracija, uslovljavanja, ako vi meni date ovoga, postavite direktora SIPE, mi ćemo vama direktora Raka. Ako vi date nama para, mi ćemo vas postaviti ovoga vašega za direktora distribucije. Znači, ja bih zamolio građane, evo, i tokom misije ću više puta i zamoliti da izađu na izbore, da daju svoj glas, da koga misle da ih može predstavljati kako treba. Jer građani na izlaskom na izbore omogućavaju vladajuću oligarhiji da nastavi dalje i da radi ono što hoće, ono što je za mene totalno, ne mogu da vjerujem da ti koji trebaju da sprovode i donose zakone, oni ne poštuju. I oni, za njih zakone važi. A zakon važi za malo građana. Vi ste imali slučaj gore, čini mi se u Cazinu, da je čovjek očeš u zatvor zbog pola metra drve, drva, a mi imamo aferu od milijardu, aferu aluminijum, aferu... Afere koje nikad nemaju kraja zapravo i nema uh, presuda. No, je li realno u ovakvoj Bosni i Hercegovini kakva jeste, dakle, za sad nema promjene ustava, nema promjene izbornog zakona, je li realno očekivati poštenje, iskrenost, evo, evo među uh, a, vidite, opcijama koje participiraju u vlasti? Ja, um, uh, Danas sam u stvari gledao da li je to snimak našeg cijenovnog sugrađana Vehida Šejića gdje je pričao o izborima, gdje je spominjao neke političare koji smo iskreno priznali da se ne mogu, ne mogu naći u vlasti ukoliko nešto ne ukradu, ne slažu plate i tako dalje. To je, nažalost, naša realnost. Naša realnost je da nije bitno kako će ljudi glasati, nego ko će brojati glasove. I to je nešto što je deprimirajuće za ljude i mi moramo napraviti i promijeniti zakon da uvesti kamere, uvesti znači sve što je potrebno da ti izbori budu fair, korektni i da zaista oni koji koji dobiju najviše glasova da vlade. Ovako vi uzmite da grad Tuzla ima 113.000 birača da recimo, evo, načinik dobije 20.000 glasova. Znači, ili 25.000. Znači, 25% građana izabralo načinike. Ja. I to je dobar rezultat, jer sljedeći nemaju, imaju manje. Tako da, da ja molim ponove građane da, da izađu na izbore, da barem ne dozvole da njihovi glasački listići se zlo, zloupotrebljavaju. Gospodin Šević kaže otvoreno, znači imamo tri člana biračkih odbora, ostale 150 neiskorištenih listića. I ona tri člana u biračkom odboru dogovoruje, ovo će stranici 50, ovo je 50, ovo je 50, to je strašujuće. Ali to su podaci o kojima se manje i više svi sve znaju i svi ih javno uh, iznose, o njima se javno govori, o njima se polemiše u javnosti, polemiše u medijima, ali i dalje nema pomaka sa mrtve tačke. Pa S druge strane, građani odbijaju izaći na izbore upravo zbog vrlo često daju taj odgovor da nemaju koga odabrati da su svi isti. Ja im kažem da ovaj put imaju zaista i ima se uvijek da u svim strankama ima dobri kandidat. Po meni da mogu da učim na zakon, ja bi da građani mogu da biraju ako gradsko vijeće broji 31 čovjeka, da svaki građan zaokruži 31, nije bitno koja se. I to je bilo najpoštenije. Ovako građani ovaj, za okružje jednog u drugoj stranci ima također dobar kandidat ne može. Međutim, ono što mene zabrinjava, vi znate da je u Tuzli bilo 5000 nevažićih glasova. Je li to moguće da grad u Tuzlu 5000 građana ne zna kako da se glasa? Mjesec dana ima obuk. Znači ima pet kandidata za načinika jednog za okružite. Možete glasa za jednu stranku. Znači vrlo jednostavno i nemoguće je da ima 5000 nevažićih glasova. Nego se to nekome štima, nekome se poništavaju glasovi, odradi se sve u predzbornoj kampanji kad dođe brojanje, onda se vidi pojedini kandidat. Naša je poruka zapravo da građani ispada ne Tako. biraju svoje predstavnike, Tako. nego da njihove predstavnike biraju birački odbori ili posmatrački odbori. Biće prilike da razgovaramo još o centralnoj izbornoj komisiji i lokalnim izbornim komisijama tokom emisije. E, haj, idemo se vratiti na početak MBL-a 2017. godine. Usvojene su i javnosti predstavljeni programi i programski ciljevi nezavisne Bosansko-Hercegovičke liste, koliko mi se čini grupisani u 23 osnovne teze. Kada se pročitaju, ne postoji neka značajna, bar ne deklarativno, razlika između vaše političke opcije i drugih političkih opcija. Tu je da ste za Evropski put, za Euroatlantske... O, o, aktivnosti, da ste za borbu protiv korupcije, manje više ističu to i sve druge političke opcije. Zašto bi građani općento trebali birati vas? Evo, ja ću vam reći samo o, dva, tri primjera navesti. Gospodin Ibrahim Hadžbajrić, načinik općine Stari grada, on je predsjednik nezavisnih bosansko-jetskovačke liste. On je zvanično proglašen za najboljeg načinika desetljeća. Na izborima 2016. ima istinom jer Vidjeli ste da ljudi gledaju šta je ko obećao, šta je ko ostvario. Načini koji je ostvario 95% od onoga što je obećao. Znači, ako gledamo, ako ostvari 50%, da je, da je to dobra stvar. Ne, da je Druga stvar, jedan od potpredsjednika nezavisnih bosansko liste listi, gospodin Sead koji je privatni, koji zapošava toliko i toliko ljudi, načinik općine Kalesije, znači on je jedan od potpredsjednika, jedan od potpredsjednika sam i ja, jedan od potpredsjednika je gospodin Arifagić, najveći proizvođač mlijeka ili drugi, nemojte me za riječ hvatati, u Bosni i Hercegovini, koji je uložio sav svoj novac koji je zaradio u Norveškoj, u, u farmu u krava, Norveški i potom je najpoznači Znači to su sve ljudi koji su se dokazali, I gospodin Sad Đavić je također dobio nagradu kao najbolji načinik u oblasti podzetništva. Pored njega naveo bi i gospodina Ramović, koji također u Gorazu, vi znate, i on je također jedan od podpredsjednika nezavisne i bosansko liste. Zbog takvih ljudi sam ja i ušao u nezavisnu bosansko-hercegovačku listu jer sam razmišljao da li više i da se bavim politikom, jer tu je bilo ono razmišljanje. Kad sam upoznao njih, odlučio sam i ovo ovaj je prvi put da nezavisna bosansko-hercegovačka lista učestvuje na lokalnim izborima u Bosni i Hercegovini. Znači, najvažnije je izbor ljudi, sve je do ljudi, jerujte mi. Znači, da li je direktor dobar i da li će voditi firmu, zavisi kakav je direktor. Ima tu okolnosti, malo sreća, imamo tu neki Prali, objektivni politi, stvari, politika ali... Politika je opet politi... nekako drugačija. Dakle, bez obzira na to koliko dobri ljudi bili u određenoj političkoj opciji, nekako kad se implementira vlast, javnosti će dojam da zapravo niko ne može ostvariti taj značajni iskorak da samo on osvoji izbore, nego da treba razgovarati i dogovarati se sa drugim političkim opcijama. Ovaj. Ali kako da mi postignemo da grupišemo više dobrih pa, ljudi, više bit, pozitivne evo energije, evo da bi se mogli izglosati odlično? Zaboravio sam, od sam da kažem e, primjer šestorki vlade Sarajevskog kantona. Znači, nezavisna bosanska ercikovačka lista je participirao u toj šestorci, odnosno sa četvorci, i prvi put u američkom senatu se pozitivan primjer u Bosni je navela ta vlada koja je odradila za godinu nešto mnogo poslova koja je recimo javnosti dostala informacija o platama, o troškovima, o mnogim, mnoge stvari su pokrije Značajno, pokrije transparentni rad, transparentni što rad nego dosadne. što smo imali. Jedna od ključnih uloga u tome je, mogu s punosom reći, odigrao naš predsjednik gospodin uh, Ibrahim uh, Ađubarić. O, Tako da, to je rezultiralo da, i ovim zajedničkim nastupom, zadničkim nastupom mm -hmm. u Sarajevskom kantonu i vidite ako gledate prognoze e, pobjeda u Sarajevskom kantonu da sve prognoze govore da jedino on nije upitan pobjednik na ovim sljedećim lokalnim A, kao izborima načinik. kao načelnik i ja sam uvjeren da će on pobjeti. Dobro, neke analize uh, kažu da je inače uh, daleko bolja pozicija onim načelnicima ili gradonačelnicima koji su već u mandatu, kažu da sigurno ili vrlo vjerovatno svaju naredni mandat, doduše s druge strane Transparency International kaže da Uh, je tu jedna druga opasnost, odnosno zloupotrebe javnog novca, javnih sredstava u predzborne kampanje, tipa to ove gradnje i komunalnih tako, infrastruktura tako. i radova. I rado, rado, mislim, možemo sad postaviti pitanje zašto se ove godine toliko radova, 32 milijuna, zašto to nije radilo nešto prošle godine? ali evo imamo i načelnika koji je već načinik, čim izađe na izbore, on će za sebe glasati, taj će postati ponovni načinik Teoča. Govorimo o teočaku. Teoča. Teoča, da. tako da, da mislim da ja da mogu da utičem, ja bi dozvolio dva mandata, treći mandat bi morali pitati građane da li da bude neko načinik i to je sad nešto drugo. Idemo mi još malo pregovoriti o programskim ciljevima MBL-a. Između ostalog navedeno je primjera radi, borba protiv bilo kojeg oblika i pojave korupcije, te garancija jednakosti građana pred zakonom. E, s druge strane, građani upravo politiku i političare perci, par, percipiraju kao glavne krivce za korupciju. Ono što me zanima, imate li vi konkretan plan, program kako se boriti protiv korupcije i kako mislite garantirati jednakost građana pred zakonom, jer prema opet svim stavovima iz ispitivanja javnog mjenja, građani također nemaju povjerenja u pravosudni sistem a njihovo mišljenje u dobroj mjeri dijele i međunarodni zvaničnici. Dakle, borba protiv korupcije je definitivno nešto na što nam je pažnju skrenula i međunarodna zajednica. Ali evo, kako se boriti protiv korupcije? Koji mehanizam? Vrlo, vrlo teško. Mi znamo da bi trebalo da se odvoji znači, zakonodavna sudska izvršna vlast. Međutim, nažalost, kod nas politika utiče i na to ko će biti glavni tužilac, ko će biti Ovaj, glavni sudija suda Bosne i Hercegovine i tako dalje. Vi vidite, evo, imali smo skoro intervju gospodina Bakre Izetbegovića koji je iznosio činjenice o pokretanju sudskih sporova, da to, odnosno procesa, da se to uglavnom vodi tamo gdje su bošnjaci u većini, da, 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 da je uglavnom se tu vode, da recimo u zapadnohercegovačkom nema ni, ni jedan pokrenut istraga i tako dalje. Imamo, mislim mi da ne trebamo, mi ne trebamo... Imamo mi odluka Ustavnog suda koje se ne poštuju u zavisnosti je, od tako je, tako je. dijela teritorije Bosne i Hercegovine. onda, onda građani naravno, građani naravno ne mogu da vjeruju kad ti koji trebaju da budu primjer da, da ovaj, oni ne poštuju to. Znači, mislim da je ključ svega u međunarodnoj zajednici. Mislim da se mora uvest moral i u, i u poslu i u politici. Ne može predsjednik sudskog tužilačkog vijeća, ovaj da sjedi tamo s nekim u kafani i govori o procesu i da ne podnese ostavku. Imate primjera recimo u našim e, susjednim državama, naša građa, sugrađanka, da li je Švedska u pitanju, Austrija popila 08 pivo i ona je odmah podnijela ostavku. gdje jeste vi vidjeli kod nas da je neko podnio ostavku, Jel de, jeliko odgovarao kad govorimo o greškama u radu. Imamo milionske štete koje isplaćuje grad, općina, kanton Ali ne postavlja se pitanje odgovornosti Postaljasi i koje... Je... se pitanje ko je to dozvolio. Mm -hmm. Tako da mislim da međunarodna zajednica je ključ svega. Oni su napravili ovakvu državu i da oni moraju napraviti takav sistem da svi oni koji ne rade onako kako trebaju, ne rade svoj posao, moraju da odu i moraju da odgovaraju. Znači, ja ako sam nanio štetu državi milion maraka svojim neradom, svojim, svojim neznanjem, ja moram da odgovaram, da vidim ko će da vrati te pare. Ovako, ja ću kazniti ovoga, izbaću ga s i se vrati na posao, niko ne odgovara, država i ko to plaća, to plaćaju građani. Znači, ima rješenje, ima pošteni ljudi, mnogo u Bosni, da vam kažem, ali nažalost ti sposobni i pošteni bježe od politike. Bježe, neće da se uključi. Teško je i natjerati. Ja sam gledao sad, kad sam pravio listu već dvije godine, pokušao sam dosta i obavio sam razgovor. Ja sam napravio izuzetno kvalitetnu listu, o tome ćemo kasnije govoriti, neke ljudi ne žele jako su izuzetno sposobni. Ali pitanje odgovornosti, pogriješivost ne može recimo jedan sudija po istom pitanju donije dvije različite presude. Ja mogu da shvatim sudija, jedan misli ovako, drugi misli ovako, ali jedan te isti sudija, imao sam ja slučaj, jedan je po istoj stvari donio dvije različite presude. Pa dobro, znači, kako su, kažu, dokazi treba da govore o, o presudi, jeste, je li, pa možda su imali drugačiji, isti sudija drugačiji uvijek u dokaze. A, zaista, pitanje pravosuđa je jedno od ključnih pitanja klučni jeste, klučni. A, u Bosni i Hercegovini, kraj krajeva kraj i redova. Evo, ja, ja sam malo prije spomenuo spomenu, ovaj, Put za Evropsku uniju. Vode ubit. se istrage neke, ok, nek svak radi svoj posao. A neki se, kaže, izgubili se dokazi od Sarajeva do, do Mostara, jer ja su prebačeni u, da sud u Mostaru o tom je odlučio. I niko ne odgovara. A u pitanju 40 miliona. A ovamo ljudi se, ja sam se da svak odgovara svoje postupke, da svak oj, radi i prema ovoj državi da bude iskren. Mi moramo praviti državu i voliti državu. Jer mi smo se borili za ovu državu i mi je svi moramo čuvati, svi njeni građani. Važna kareka u demokratizaciji BH društva, izgradnji transparentnog sistema vlasti, javne uprave, upravo su izbori, a u fokusu svih izbornih ciklusa jeste i centralna izborna komisija. Nekako smo otvorili na samom početku emisije pitanje centralne izborne komisije, odnosno biračkih odbora, posmatrača. Kako vi vidite ulogu CIKA? Imaju li građani BH fair, poštene i demokratske izbore? Posebno u kontekstu evo, izmjena koje su bile u Centralnoj izbornoj komisiji i novih imenovanja, odnosno posebno u, u, promatrano kroz prizmu uopće da li je bilo, bilo je pitanje da li će uopće ove godine biti održani lokalni izbor. Moje, moje lično mišljenje je da ova nova, da kažem, lica koja se imenovala u centralnu izbornu komisiju da su dali pozitivan efekt i mislim da, da će ovi izbori, nadam se, biti ovaj, da kažem fair i korektni i da, da će biti manje krađa nego što je bilo prije. To je moje lično mišljenje i gledam postupke, ali vidjeli ste da je vladajući da su pokušali da odgode izbore, da su oni sve radili ne bili odgodili izbore i da su direktno prozivali te pojedine e, koji su imenovani u centralnu izbornu komisiju. A prije toga nije... Dio vladajući. Ne, dio, da, da dio vladajući. A taj dio vladajući nije smetao kada je u ciku bio njihov čovjek koji je pripadnik te iste partije, onda je bilo sve u redu. Tako da se nadam da će ovi izbori biti, ja to gledam malo spozitivno, ali gledam iz te strane da mi podhitno moramo izmijeniti izborni zakon. Imam opće da kažem, ako nešto mi ne znamo, Ima ko zna, ima, možemo prepisati. Ali, evo vidite možemo da nači... ne dozvoljavaju, evo recimo iz entitete Republika Srpska, da su zapravo donijeli odluku da su protiv uključivanja eksperata raznoraznih u samog izbornog ciklusa. Ali vi zaboravljate da mi ovdje imamo još uvijek visokog predstavnika. Vi uh -huh. se sjetite kada je bio pediješ da on niko nije, tako i ovaj gospodin bi trebao da kaže i donese ono gdje se ne može dogovoriti, prepiše iz neke normalne države i to da se poštuje. Ja bi to tako uradio. Znači, presjekli. Presjekli, tako je. Znači ne možete vi namiješati, zašto vi to nećete? Zašto kamera da ne snima? Zašto da ljudi ne vide koje stvarni rezultate Znači, vi kažu, nešto... Da se mora osigurati tajnost izbora, jeli pa onda kamere baš i nisu... Ne mora, ne ima dom. tamo, ima tamo, ovaj, nađe se sve, modu se sve nađe samo ako se hoće. Ako se neće, onda se traži interesi. Izdobvorim. Onda pričamo da li ćemo prenijeti ambasadu u Jerusalim ili, ćemo, ili će nas tamo napasti neko i tako dalje. Izmišljaju se teme koje nemaju veze sa životom građana. Mm -hmm. Zapravo najmanje se priča o ekonomiji. O ekonomiji, se... zapošljavanju, mm -hmm ljudi ostaju bez posla i tako dalje. Nego se izmišljaju neke velike teme, hoće li biti centralistička Bosna, hoće li biti to, dajte nam da, da napravimo jednu normalnu državu. Evo, sa svakim izbornim linije. ciklusom neizostavno se otvaraju pitanje izmjene izbornog zakona. Evo, vidimo da su postala ta neka nastojanja, odnosno da se uvjetno rečeno dogovorila izmjena izbornog zakona, barem i usvojena kao takva kada je u pitanju održavanje lokalnih izbora za grad Mostar. Ali evo, imamo neke najave da, da nema formiranja nove vlade federacije dok se ne završi implementacija uh, i skroz izmjena izbornog zakona. A je normalno uh, da o toj, kad govorite o izborima Mostar, da to dogovaraju dvije stranke? Zašto, to dogora, zašto je to dogovarao SDA i HDZ? Gdje su drugi narod? Gdje su druge partije? Gdje su drugi građani? Pa zašto nama u državi 660 miliona koje dobijemo kredita sjedu tri predsjednika stranaka? Gdje je tu parlamentu? Gdje je tu vlade? Šta je tu? Nisu bili to... sami, bili su upravo sa predstavnicama međunarodnih zvančnika. A, o tome ja i govorim za međunarodnu zajednicu. Ja sam stari... radio za, stra... za strane mm -hmm. firme i ujedinje nacije i znam kako to funkcioniše. Ali to nije normalno. Šta vi mislite u nekoj zapadnoj državi da bi tako mogli? Da sastanu tri predsjednika i hajmo mi sad kredit koji će vraćati svi građani, to ćemo mi podijeliti tako kako mi smatramo. Idemo se mi vrat na centralnu izbornu komisiju, na izmjene izbornog zakona, biračke spiskove i regularnost rade biračkih odbora. Sljedećimo da se prije par dana desilo, čini mi se, prvo privođenje zbog sumnje u namještanje izbornih rezultata i manipulacija sa glasovima. Možemo li čuti vaš komentar? Pa, je li to u prilog ovom da su pa ja neki novi vjetrovice? Ja mislim da je došao, zaboravio sam kako se zove ovaj, američki ovaj, dužnostnik koji je došao gore za borbu protiv korupcije i mislim da je to možda jedan znak ovima koji namiravaju da i ove izbore pokradu, da se malo vodi računa. Ali vidite vi, mi smo imali ovdje 2016. u gradu Tuzlu Tuzli problem gdje je Habul, koji je bio uh, vječnik SBB-a, prijavio da je pokraden i on je donio dokaze i kao otvorila se istraga, istraga je trajala četiri godine. Evo, mandat je prošao. Mi nemamo rezultate. Mi nemamo ne rezultate istraga. Mislim, Isto ovo pitanje sam, u sam koje... i drugim mojim sagovornicima u emisiji. Zapravo svi su pominjali upravo tu te scene nakon prošlih izbora kada su bile brojne vreće glasa, sa glasačkim Dva, materijalom, neosigurane i da zapravo su svi upučivali žalbe, ali da nikad nisu dobili odgovor ni od A, zar, nije bilo, nije. zar nije bilo normalno, evo, predsjednica izborne komisije grada tu zgleda izašla i rekla šta je tu, o čemu se radi tu, koji je bio problem, da taj problem, ako smo ga imali, da ga sad ne bude, da ga riješimo, nego svi čute sve nešto, Ne znam, zaista. No, Mislim da je reaguo. tu neko treba neko i ostavku, ostavku komisiju, da podnese ani... zbog toga i to je zaista strašno i ono nema nigde. Pa vidite, u normalnim državama izbori su u 8, u 11 se znaju rezultati. U nas se neće znati vjerovatno do ujutru ni, ni oni prvi preliminarni izbori ovaj, za, za gradsko vječje Tuzla. Ili ne gradsko vječje Tuzla i u drugim gradovima ništa nije bolje, možda čak i gore. E, jedan od vaših programskih ciljeva je i citiram, odrediti bitne sadržaje odnosa Bosansko-Hercegovačke države sa njenim susjedima i to na temeljima ravnopravnosti i uloge svake od država u evropskoj političkoj arhitekturi uz promicanje i razvijanje svijesti o Bosni i Hercegovini kao važnom sudjoniku svega što evropski civilizacijski pokret čini izazovnim i privlačnim, kao i razvijanje i povjerenja među narodima i građanima, garantovanje nezastarivog prava na povratak prognanih, kažnjavanje zločina protiv međunarodnog ratnog i humanitarnog prava i ekonomskom obnovom i rekonstrukcijom zemlje, te civilizacijskim tekovinama garancije zaštite ljudskih prava, borbi za prava branilaca Bosne i Hercegovine i očuvanja karaktera odrambeno-slobodlačkog rata. Upravo ove teze koje ste vi iznijeli u vašim programskim ciljevima čine se kao poseban kamen spoticaja u razgovorima, dogovorima i viđenjima koje dolaze iz različitih dijelova Bosne i Hercegovine i iz različitih političkih opcija. Kako naći najmanji zajednički sadržalac? Dakle, pitanje povratka je zaista jedno od uh, ključnih pitanja, stvarivanje prava, uh, bez obzira da li je riječ o federaciji ili entitetu Republika Srpska, odnosno da li se povratnici u ovaj entitet uh, mogu ostvariti svoja prava ili bošnjaci i hrvati prilikom povratka u entitet Republika Srpska. Evo, ali kada je pitanje prošlosti i rata 1992-1995, čini se da zajedničkog jezika u Bosni i Hercegovini nema. Pa ja mislim kad bi se narodi pitali, većina naroda, da bi to vrlo lako riješili. Glavni problem su političari koji nastoje da to prezentiraju na jedan drugi način. Ja ću vam reći, ja sam bio ovaj, pet godina u Košarka, upravi Slobode Dite u Košarci i bio sam u Omeg 11 godina komercijalni direktor i putovao sam Bosnu, 20 puta sam je prošao. Znači ja sam bogat čovjek jer imam prijatelja i u Posluši, u Banja Luci, u Bijeljni i svugdje. I kad bi se narod pitao, i da bi se narod pitao da ovog rata ne bi došlo, to je... To je brato Ublački bezveze rat koji su samo služio za, za ove vladoviće da se obogate i da to pokušavaju sve vrijeme ovaj, da, da zadrži. Nama je vrlo važni ti dobri odnosi sa Republikom Hrvatskom i Republikom Srbijom i treba raditi na na tome da imamo odlične, ali naši građani, svi koji žive u Bosni i Hercegovini, trebaju da se bore za ovu državu jer nema, nema ljepše države. Po meni, znači, e, moramo više raditi, raditi i međusobno imati poverenje jednim među drugim. Ja imam još jedan slučaj da se svake godine okupljam sa svojim da kažem, kojima sam bio u školi, to su klasić, mi se svake godine okupljamo u, u, u različitim gradovima širom bivše Jugoslavije. Nas ima preko 150 od, od Australije, Amerike, Srbije, Hrvatske, Slovenije itd. i tako dalje. I to mi je jedno za mene bogatstvo. Znači, ja ljude gledam samo po tome da li je, da li je vrijedan, da li je sposoban, da li, da li je dobar čovjek. Ne gledam koje kakve vjere, koje kakve nacije. To je... samo to... To Jasno, samo radi oni ljudi koji su nesposobni, bore se. evo, mislim, primjer, napravite analizu pred svake izbore da se priča o nekoj svjetce Silađića, Dodika, centralna Bosna, odcepljenje, referendum. To su sve bezazne teme ga, koje se Evo ga, u Bosni blizu. i Hercegovini se jako puno pričalo o rezultatima izbornih rezultata u Crnoj Gori. Imamo sad čitavu polemiku oko priznanja ili nepriznanja Kosova, odnosno promatranja Bosne i Hercegovine, jednog dijela Bosne i Hercegovine, sprem uh, relacija koje je unutar Republike Srbije, odnosno kada je u pitanju Srbija i Kosova. Na, nažalost, država Bosna i Hercegova je napravljena tako da se ti međunarodni, da kažem, uh, odnosi rješavaju preko naše države. Ja sam imao slučaj da ljetujem u Albaniji, imam prijatelja na Kosovo i, i upoznam, u, tu upoznam čovjeka iz Srbije. Pričali smo koji je najbliži put, kaže, taj čovjek Srbije ide preko Kosova. Pazite, ja kad sam, ja rekao, ja ću ići, kada se sjeti, ja moram vizu da vadim. Znači, čovjek iz Srbije može da ide preko Kosova, može to i mi iz Bosne moramo vaditi vizu. To je, znači, neko ovde u Bosni našao svoje ljude, sagorni, koji će tako zapetljavati. Srbija će, je li logično Srbija da izgrađuje tako dobre odnos Kosova na Bosna ne može? kakvi mi imamo veze, mi smo... Mi smo Ali evo, nas, to je top to... tema u našim medijima, u našoj javnosti. Pa da se skrine pažnja sa stvarnim problemom. predsjedništva, Pa evo vidjeli ste jučer jel' smo jučer imali sjednicu predsjedništva o tome da, da se oni svađaju da li će se minutom čutni ovaj dati za osuđenog ratnog zločinca Mochila Krešnik jel' to treba predsjedništvu da se bavi i da narodu pričao odnosno da priča neki druge stvari kako Zato, da se izučimo Sad se pitam kako znači najmanje zajednički sadržilac kada pa evo izabrati sposobne ljude izabrati mm -hmm. ljude kojima Narod vjeruje i narod misli sve je do naroda, vjerujte. Ko su za MBL poželjni politički partneri i kako udjelovati u lansi ako izborni rezultat odluči da morate sarađivati sa političkim neistomišljenicima? Pa vidite, ovaj poželjni vjerovatno je četvorka, ovaj, ja ako gledam i ako se ja budem pitao, naravno imaju organi stranke koji će odlučivati o svemu. Dobro, ali svaka je sredina drugačija, ima tako. svoje specifičnosti. Mene što se tiče, ako budem odlučivao, to mi sigurno sa ovima koji sad na kantonalnoj vladi da čine kantonalnu većinu, ne bi išao u paketu, govorim u paketu, pojedinečno, vjerovatno da, s nekima, išao bi sa, da kažem, lijevim opcijama, pod lijevim opcijama, znači tu je SDP, Platforma za progres, naša, naša stranka, DF, građanska stranka, Uh, u tom kontekstu, evo čuli smo ko su poželjni, da tako kažem, partneri u, u vlasti. Koja je grupacija, odnosno porodici političkih opcija pripada nezavisno bosansko-hercegovačka lista? Jeste li dešnjaci, ljevaci ili stranka centra? Znate da... Evo, Bosni, da u Bosni je to... sad teško odrediti ko je gdje. Mi smo bliže centru, ali da vam kažem da je vrlo teško sad odvojiti ovaj... Koje je lijevi, koje je desni. Povući jasne. Pa jasno, evo vidite dešavanja i nakon ovih izbora 2018. do nekih sklapanja koalicija da jednostavno pomeni. Ja bi volio zaista da, da lijevi opcije mogu formirati i da ostane tako, ali pitanje šta će građani reći. A, evo, znači, sljedećemo nekim pitanje. nevjerovatnim kombinacijama tipa da neke partije koje se označavaju kao partije e, desno orijentirane uđu u koaliciju sa lijevo orijentirane Kako? ili sa socijalistima. Pa svjedećimo i tim kombinacijama da neko koji je dojučer bio e, predstavnik socijalista ili demokrata završi u opet desnim partijama kao njihov kandidat. Ali ude, znači, eto, to su neke to, političke realnosti u, u Bosansko-Hercegovičkom društvu. To je recimo na kantonalnom većini imamo SD i SDA, DF, SBB i stranku za bih. Toko ovdje recimo u gradu Tuzlo ljudi koji su bili u SDA se osprešili u PDA dižu ruku za SDP. Ja ne znam da li je to, nisam čuo da je sklopljena koalicija, ali oni održavaju većinu. Dobro, možda se e, nađe zadnjičko oko nekih projekata. Hvala vam za sada. Idemo na kratku stanku za poruke naših poslovnih partnera. Slijedi EPP. Brzo smo natrag u studiju. I evo nas natrag za sve one koji su nam se tek sad pridružili. Lijepom pozdrav i studija političkog magazina Tačka. Nastavljamo razgovor sa gospodinom Edimom Kadić, predsjednikom gradskog odbora nezavisno u Bosansko-Hercegovičke liste Tuzla. Uh, gospodine Kadić, predložen da razgovor nastavimo sa par teza iz uvoda u samu emisiju. MBL do sada nije bio parlamentaran na području Tuzlanskog kantona. Građanima se, da tako kažem, predstavljate na ovogodišnjim lokalnim izborima u nešto većem zamahu. Koliko je meni poznato, imate organizacija samim tim i kandidate i liste u Kalesi i Tuzli. Pred pripremu za samo emisiju spomenuli još neke imamo, sredine. Uh, mi imamo i ponosni smo na to, imamo u šest gradova uh, Tuzlanskog kantona i liste, a u tri grada imamo kandidate za načelnika gdje očekujemo barem dvije pobjede znači bez neke lažne skromnosti, ja sam ubiđen. To su nam u koje općine, pa, koje sredine? To su Kalesija, e, očekujemo sigurnu pobjedu, očekujemo pobjedu i u Kladnju. Fuad Imamović, on je bio isto načenik nekog prije da li četiri ili osam godina, a je velike šanse imamo i u Srebrniku. Pored ta tri grada imamo organizacije u Živinicama, imamo u Banovićima, na što smo posebno ponosni, i tu sam siguran, znači, pored Tuzle, da u svih šest gradova da ćemo imati svoje vječnike. Mislim da imamo veoma kvalitetne liste i mi se pripremamo za 22. za izbore i siguran sam da ćemo pobijeti 22. na izborima. Dakle, očekujete da ćete nakon ovog izbornog ciklusa biti parlamentarni Uz u ovim gradovima. U ovim gradovima, u čemu izlazite na izbore, koji da predstavljaju veće zapravo sredine. mi već sredine... imamo u tri grada. Nezavisna Bosansko-Hercegovačka lista je formirana 17. Ali u Kalesiji je 16. gospodin Sead Đavč već imao viječnike. Mi imamo viječnike tamo, ali ne ispred NB, nije tad NB -L -L -E, ni postao, nego je nezavisni. nezavisni. Mm -hmm. Imamo u Srebrniku, naš pred, gospodin Ante Marković je predsedavajući gradskog viječa, Srebrnik i on je Imamo tri tamo vječnika, sad, znači od 16. do 18. Svetro je prešlo u, u nezavisnu NBL. bosansko jarsko listu. Mi smo ponosni na nju jer to su tri vječnika koji veći dio svojih primanja dali sve ili daju za humanitarne stvari, pomoći, ljubi, školovanje djece kao i tako dalje. Vi imate i vječnika r... u gradskom vječnicu. Imamo Voslo. vječnika mene. Također kao nezavisnog. Jes, kao samostalnog vječnika. Ja sam ušao ispred Bosanske stranke 2016. Onda sam napustio i sad sam znači kao samostalni vječnik, ne mogu biti kao vječnik nezavisni i voli samostalni. Vraćamo se na tu priču s vama i sa bosom. U Tuzli građanima ste ponudili listu kandidata i kandidatkinja za gradsko vijeće Vi ste nosilac liste. Ja sam nosilac i... Kako nam je lista? Lista nam je izvaredna. Ja... Mm -hmm. ja ne samo moje mišljenje, mišljenje većine građana je jedna od najboljih lista u... A već ste na... je pokazali, već su to bile neke se, ankete, istraživanja. Je, bile mm -hmm. ankete istraživanja. Ankete i istraživanja. Listu sačinjava pet magistara, različitih struka, magistar prava, ekonomije, šest eko, najviše ekonomista, šest ekonomista, imamo četiri privatna poduzetnika koji imaju svoje firme, imamo tri pravnika, dva magistra farmacije, dva profesora, zasopljeno žena, mladih, to imamo, nas interesuje. Mla, imamo žena, 15, trebalo bi imati 14, znači imamo više, imamo mladi, na desetom mjestu, na četrnestom, 93. godište, magistar fizijatrije Aydin Altubabić, Miroslav Vovna, diplomirani ekonomista, na četrnestom mjestu. Imamo čovjeka koji je u doba korone otvorio fabrike, dvije fabrike za Ljepilo i za Galenteriju, gospodina Ibrahima Ibrahimakća, koji je bio vlasnik elektroagenta, pa je prodovi i otvorio je u doba korone dvije, dvije fabrike. Iz tog razloga, Mislim da imamo zaista jednu izvorednu ekipu i ljudi koji se pokazali i dokazali na poslu na kojem se obavljaju. Da ne bi nekoga zaboravio, imamo iz medicinske struke inženjera, laboratorijski inženjera, magistra preškolskog obrazovanja i tako dalje. Ono što je još dobro da smo pokli od prilike i čitav grad, imamo da krenemo od Dobrnje, Mramora, Lipnice, Siminhana, Gornje Tuzle, Slatine Tušna, ne možemo svi 40 mjesnih zajednica, ali smo gledali i to da bude zastupljeno, pokriveno i tako da ja očekujem jedan izvredan rezultat. Dobre, Neću da kažem da će da ćemo, bit... možda, možda da budemo relativni pobjednici jedno veliko iznenađenje. Ja vjerujem da će biti prilike da se upoznamo sa vašim kandidatima. Sve li ste tokom same predzborne kampanje? Malo je rano da o svemu tome pričam, ali nije rano da razgovaramo. Nije da, da već objavljeni. Znači, o, objavljene o, o biografije. Pripremama. Mi smo već u dobroj odmakli u što se tiče i priprema. Mm -hmm. Ostalo nam još jedan spot da snimimo, sve ostalo je skoro gotovo. A, vi ste i do sada bili dio gradskog vijeća Tuzla, do duše mandat ste ostvarili na osnovu ukazanog povjerenja građana kao kandidat BOS-a. Idemo ovo malo prokomentarisati. Dakle, 2016. A, ste ušli u gradsko vijeće Tuzla kao kandidat BOS-a. BOS. BOS. Da, ja sam bio u BOS-u dugo vremena, ja sam bio i pomoćnik načelnika 2000. godine, tad, tad nije bilo državni službenici, pomoćnici, načinici, nego načelnika, nego koliko stranka dobije, toliko i to mjesto nije tio niko da uzme. To je bilo najteže mjesto pomoćnik načelnika za boračku i invalidsku zaštu. Kad su svi bježali od toga, jer se je dešavalo da su borci morali da izaze iz stanova, deložiraju se i tako dalje. I za taj period moram reći da tad je bio načelnik Selim Bešlekš, nakon četiri mjeseca je došao sadašnji gradonačelnik Jasmi Imamović, I mogu vam reći da sam imao veliku podršku i od njega, i duše i on je govorio da sam ja jedan od boljih pomoćnika. Što se tiče e, pomaganja tim kategorijama, da smo napravili jedan pravini koji dan danas proširnim oblicima da se plaća kirija da, ako neko izlazi dok se ne nađe smještaj i da smo prvi put načajna sredstva od kantona dobili jer smo išli zajedno kod ministra za boračka i govorili da ne može isto Tuzla i Teočak dobiti za borce i tako dalje. Znači, to je jedan period. Ja sam bio kandidat i za gradonačenika grada Tuzla 2004. i 2008. Ali već 2003. sam očeo u Omegu i onda mi politika je bila, neću reći, spored, sporedna stvar, ajmo reći. I 2012. sam vratio se i bio na listi, ušao sam u gradsko vijeće, bio sam dio većine, što je dotad bilo nezamislio da BOS SDP budu većinu, bio sam tu. Pa tako kažu svi da je to neka običajna taktika, kažu ja. Bosa. Prvu polovinu mandata se svađa. Nismo mi, mi smo svađa, bili. Ne, smo odnosno, te 12. Miri, do 16. Pa onda zadnju napadaviće. Možda napada je to kasnije. Ja znam 12. Mm -hmm. kad sam, prije toga su bili sukobi, pa smo malo ja i gospodin Alić iz alternative malo utrcali da ipak uđemo i da probamo, da probamo da učinimo. Jer ja sam mišljenja da više se daleko može u poziciju rat nego u opoziciji. Najlakše je biti u opoziciji, kritikovati ništa, ne odgovarati. A ima li opozicija bi... odgovornost? Pa nema, mislim da mi vrlo malo imamo prave opozicije, pomeni. 16. se desili izbori, ja sam nažalost dobio ili kako hoćete više glasova i onda sam krenulo je na mene. Uostalno više se nisam slagao sa Bosom ja njima želim sve najbolje i na izborima i ja ne bih više o tome što se tiče toga. Ja sam izašao, samostalni sam vječnik, nisam izašao iz većine, nisam nikad izašao značno da kažem. Međutim, bilo je tamo mnogo tačaka gdje se nisam slagao sa većinom u vjeću i, i mnoge stvari. Mi i vaše kolege, kako vi glasate kao dio ve da. većine ili dio opozicije, odnosno manjine u gradskom vijeću kaže da se u suštini uvijek glasali sprem uh, vaše procjene i sprem ono kakav je vaš stav bio sprem određenih to, to je možda i sreća ovaj, da ja nema zaista ovdje, nemam iznad sebe nikoga, mm -hmm. imam gospodin Hačbajač veliko upoverenje u mene i pustio mi da odlučim. Ja sam sve ono što sam smatrao da je interes naroda glasao. Međutim, možda sam negdje i napravio greš, možda bi sad neke stvari drugačije, Nigače. ali mm -hmm. smo se najviše na nekim, da kažem, uh, krucijalnim nekim pitanjima, meni nije bilo nikad jasno, niti će mi danas dan biti jasno da recimo gradske apoteke, u kojoj sam ja tamo samo uposleni, koji su jedna od najboljih ustanova, da se ne prihvati izveštaj 2017. gdje svi vječnici su bili sudržani tako dalje. To je valjda politika, ja ne, Pa dobro, i vi ste političari, valjda ćemo znati ja odgovore <laughs> Kako je politika, šta <laughs> ja sam, vi ste privredni ja, praktičar u pa politici, Pa ja sam je više je to, ja, meni, meni je krivo kad vidim tamo komentare kako sam ja na budžetu, kako ja nisam. Treba radi javnost reći da gradske apoteke nisu na budžetu nikakvom, da, oni zarađuju platu kao svi ostali. I da imamo žestoku konkurenciju, to građani ne misle, ako smo mi javni, pa bila ono, pa afera... Pa dobro, što je zdravije, znači. privatni ili javni sektor u e... BIH? Pa vidite, ovaj, meni je nekad prosto nesvatljivo kako može, recimo, evo, pilane privatni, sve radi javni. I to isto bilo sa apotekama. O apotekama bi se moglo. Vi znate da, recimo, u Bosni više od pola javnih apoteka je propalo. Ne znam da odgovarao za to. Mi imamo u, u kantonu samo u četiri grada gradske apoteke. Šta je sa ostalim apotekama? Razumijete? Znači, a otvara se 40 privatnih apoteka... Opće to vas pitam, šta je zdravije u Bosansko-Hercegovičkom društvu? Pa društvi? sve šta je do ljudi, taj, sve šta do Šta je taj, da tako kažem, generator, faktor ja, razvoja, privatni ili javni sektor? Ja se, bojim o, samo, ilijani, ja se samo bojim da neki političari rade protiv javnog sektora u korist privatnog. Ne, neka bude utaknice, ja nisam uopšte protiv. Ja vjerujte imam većin, dobre odnose s većinom ovih vlasnika privatnih lanaca, apoteka. Imamo dobro, daj da bude fair i korektna borba. U cilju što bolje u to... Tako je. Da, da bi građani bili zadovoljni, jer građani će dobiti bolju cijenu ako se mi takvi čimljamo koji ima bolju uslugu, hoćete li ponovije doći ili ne. vam samo zato što recimo nosilac privredne aktivnosti, naravno ako izazime one velike kompanije, u svima je toliko željeno i Njemačkoj jesu upravo mala i srednja preduzeća i upravo privatni sektor, zato vas pitam da. zapravo kako vi promatrate postavite... odnose javnog i privatnog A... sektora i nekako, evo, na početku emisije čini mi se da ste rekli da se uh, politika posebno miješa u javni sektor pa mješa... od zaposlenja pa nadalje. Pa naravno, ako hoće politika da odlučuje, evo, evo uzmite, evo, apoteke moramo da ispomenemo, iako nerado pričam, ako osnivač postavlja direktora i upravni odbor, pa osnivač mora da odgovara za rad, apoteka. Ali kako je moguće da 2014. u gradskim apotekama nisu bile uvezane apoteke, recimo interneta nije bilo. Ili u najprometnijoj apoteci je bila jedna kasa, a s druge strane imate tri apoteke. I iz drugih stvari da sad ne e to, o tom. E to je znači ono do, do ljudi. Odgovornosti, pitanje odgovornosti. Mm -hmm. Pitanje odgovornosti, pitanje da li je neko odgovarao zbog toga ili nije. Ajde da ostavimo gradske apoteke, da se bavimo da, pitanjem neći, građana uh, grada Tuzle, sudeći prema društvenim mrežama. Vi ste sa predzvornom kampanjom pardon, aktivnostima već startali, za okom je zapela jedna vaša konstatacija u kojoj navodite naselje Slanac, mjesna zajednica Slavinovići, pa konstatujete da se nalazi na 3 km od zgrade Gradske uprave Tuzla i da nema rješeno pitanje kanalizacije. Pitate i da li je moguće da se u istom naselju Korto i Jale uređuje i čisti samo s jedne strane. Pitate se i da li je moguće, citiram, da put koji bi mogao poslušati kao adekvatna saobraćajna za obilaznice na mjestu gdje imamo jedan od najvećih saobraćajnih kolapsa i dalje nije asfaltirana, most je i dalje drveni i jednosmirni, kažete i ovo. Nadam se da će gradske vlasti ubrzo prepoznati ove i mnoge druge probleme samo evo u ovoj mjesnoj zajednici, dakle Slavinovići naselje Sarajac i rešte ih u okviru 32 miliona konvertibilnih maraka koji se trenutno ulažu u komunalnu infrastrukturu u Tuzli. Vidite, da se ne hvalim, a mnoge, mnoge stvari sam inicirao da se pokrenu u ovom gradu. Ja sam 2013. kao viječnik pokrenuo inicijativu da se održi tematska sednica za sport u Tuzli, jer je tad, nažalost, grad Tuzla imao sve drugog ligaša. Znači, sloboda u futbalu, košarka, rukome i sve bilo druga. I održana je tematska sednica i nakon toga su već sljedeće godine postizani određeni rezultati i tako dalje. Međutim, to je nedovoljno. Mnoge stvari ovdje u gradu moraju se na drugačiji način rješavati. Mora se eh, grad, gradska uprava, eh, da se ponaša kao dobar domaćin, da se znaju šta su prioriteti. 2015. ili 2014. ja sam predložio na, na vijeću da se podigne kredit, da se riješe konačno problemi u svim jesnim zajednicama. Kanalizacije, rasvete, pitke vode. Prvo su me vječnici napali, nakon dva vječa su odlučili da spodigne kredit i kredit je utrošen na neke druge stvari. Zar nije sramota u 21. vijeku da nema vode još uvijek u nekim mjestnim I U Lipnici ove godine mislim da da će se završiti, hvala Bogu, i pozdravljam to. Ali evo kanalizaciju sam naveo taj slanac, pa gore Bečarevac, pa Mramor, tako dalje. Pa to su neke osnovne stvari gdje se moraju naći prioriteti. Da ne pričamo ovdje o aerozagađenju i tom. Mi ćemo se boriti da uvedemo u sve domove besplatno grijanje. Znači da dovedimo a, a, do... do, bio do si da se, a bio sam i ovo za ovo što te... da ne, za slanac da odgovorim. Ovaj. Pa jel vama ja nisam izmislio to, ja sam slikao to. I kažu da svake godine je tako, jedno kor, ovaj, na jedno korto se, da, da kažem, šiša trava, jel, pokosija na drugo, ne. Zašto se taj put, to je grad Tuzla, zašto se to nije asfaltirao? Zašto ta, to nasiljenje nima. Ovaj, bilo krize. se i do sada vječnih... Jel' bilo ]ći. sluha za ove inicijative? Pa vidite, vrlo malo... 32 miliona konvertibilnih maraka koje navodite, koje se ulaže u komunalnu infrastrukturu, konkretno u ovom trenutku. Nisto malo sredstva. Pa ne znam zaista zašto, zašto, zašto to do sad nije urađeno. To je trebalo sve urati iduću idući dati zadatak. Hajmo ljudi riješiti kanalizaciju u svim jasnim zajednicama. Hajmo riješiti rasvjetu. Hajmo kad to sve rješimo, onda ćemo rješavati druge stvari. Hajmo rješavati fasade starih zgrada u gradu Tuzla. Imaćemo dvostruku korist, manje zagađenje, ljepši grad. Znači, ali moramo neke... I manje troško, grad, jel? Mora, moramo, moramo više truce da punimo budžet, a također moramo negdje malo nekima davati manje para. Vi znate da sam ja pokretio inicijativu oko finansiranja političkih stranaka. Evo sad, na zadnji viječ sam također jednoglasno ponove odbijen za put, za mandiček, koji je već bio dogovoren kroz rudnih soli, odjednom je problem zato što je došla druga opcija, ovaj, pa ne da građanima kojima znači put sve. Znači, u Rasovcu nema ovaj, vode i ostalo je 400 metara da spoji Lipica i Grat Tuzna. zajednice centar se žali da dio mm. njenog e, borić, taj dio da nema riješenu kanalizaciju niti komunalnu infrastrukturu. Znači, to, ako mi dođemo na vlast, to ćemo postaviti kao prioritet pored uvođenja grijanja u sve domaćinstva, smanjenja aero prevoda storije. Što je osnovno? Da se prema svim građanima odnosimo jednako. Da li ste mi odličan uvod u moje narodno pitanje? Kakva je izborna platforma? Koje su to lokalne politike koje su vama u fokusu? Na kojim strategijama ćete bazirati vašu nama, priču? Nama je, znači, aerozagađenje i taj problem broj jedan uvođenje, pomoć ljudima da uvedu grijanje centralno u sve domove, smanjujemo aerozagređenje, ljud će nam biti zdraviji, manje ćemo imati ja troškova za zdravlje. Račemo na, na problemu parkiranja. Mi imamo ogroman problem što se tiče parkiranja. Gledat ćemo da li ima negdje u gradu da možemo napraviti pozemne garaže koje će se isplati. I ovo nije, nije u redu da neki stanari plaćaju, Ovaj, kartu za parkiranje i ti platiš kartu, ali ti nije obezbeđeno mjesto. Parking mjesto, parking mjesto dok većina na, u drugim mjestnim zajednicama ne plaćaju. Onda zašto mi recimo ne uvedemo u e, saobraćaj komunikacije, pa to su uveli bijeljina, uveli svi gradovi da se kad dođe čovjek plati telefonom parking. Zašto? Kako je to problem? Ne mogu, ne mogu da vjerujem da je, da je to. Zašto ne, ne nanađemo neku pravu cijenu da ja kao građan Tuzle platim recimo 150 maraka, čitavu godinu mogu parkirati gdje hoću. Ali očito znači da, da, da nema sluha ili možda treba i vremena za neke stvari da se vidi i da se snimi, da ne bi bilo samo da kritikujem, ima dosta stvari, dobri urađeni u, i, i u gradu Tuzli i da recimo to saobraćeno kako su oni preuzeli održavanje ovaj, neki stvari i po gradu i obježavanje saobraćajnice, održavanje raste, ide i nabolje. Znači ima dosta, dosta stvari gdje smo mi ispred drugih preduzeća, ali međutim ono što mene najviše iritiralo ili kako god očite, da ja kao gradski vječnik tri godine tražim da mi se dostaje biografija direktora javnih preduzeća, javnih ustanova, ja to ne mogu da dobijem. Ja sam postavljao pitanje, zar nije logično da se grad, gradska uprava hvali ko je direktor javnog preduzeća. Jel to odmah, odmah mi navodi na neku sumnju da tu ima neke stvari koje Nisu, nisu baš izzapaznili. Tako je. Tako da recimo, ima ti stvari, tušanski potok, mi imamo veliki problem, nije natkriven. Izlaze pacu, ljudi ne mogu da žive, veliki pacu, pa to je 150 metara da cijevi, da se postavi, da se taj problem riješi. Znači, mnoge stvari u ovom gradu mogu da se riješi. Sport, moramo podići Sloboda, stadion, kad smo Dobar, ga počeli ali, ali, graditi... Ali pitanje sporta, nije, evo konkretno, nije isključivo nije, umadlož, pitanje je nadležnosti kontentrum. grada. To znam, uh, ali... Aerozagađenje, da, jeste jednim dijelom. Uh, komunalna infrastruktura, da, jeste jednim dijelom. A mi, ali sve recimo, vodovod moramo prvo smanjiti uh, ovaj... Puno vode nam otiče, znači mm -hmm. puno vode gubitke. nam gubitke velike imamo. Mi smo 2014. na gradskom vijeću donijeli odluku da povećamo cijenu vode da bi dobili nemojte me hvata za riječ, sigurno 12-15 milijuna grad sredstava plus 12-15 milijuna kredita. Preduzeću. U preduzeću. I mi nemamo informaciju, ja ne znam, nemamo pravu informaciju, možda, ja, možda sam izostao sa tog vječa kad je bila, ali da vidimo šta je urađeno za taj kredit i ta bespo, bespovratna sredstva. Znači, malo više građane da informišemo. Ali mi moramo riješiti taj problem vode u svim mjestnih zajednicama puta, rasvite u svim mjesnim zajednicama grada Tuzla. Znači. Dobre, jasno, komunalna infrastruktura jeste ono što je u pitanju nadležnosti grada, isključivo bilo koje lokalne zajednice, ali nekako činjenica i da je to najskuplja stavka zapravo u svakom uh, budžetu, posebno kad se uzme geostratički položaj Tuzle, pa visinska nasilja i tako dalje i tako dalje. Kako vi u NLB-u vidite razvoj Tuzle? Pominjali ste da na listi za gradsko vijeć imate jako puno ekonomista. Šta ćemo sa ekonomijom, šta ćemo sa privrednim zonama? Odakle namaknuti novac za sve te projekte koje evidentno imate zapravo ideje kako razvoj? Ovaj, mi moramo, da ne zaboravim reći, mi grad Tuzla mora pomeni uspostaviti bolju saradnju sa višim organima vlasti, mislim i na kanton, i na federaciji, na državu, da se dio nova novca vraća u grad uzla. Mi moramo riješiti ovdje za obilaznice kroz rad uzla. U nas je zaista grad, sva vozla prolazi, to je i zagađenje i to, evo, zemca će za dva mjeseca imati taj riješen problem. Znači, mi se moramo boriti da taj dio kolača dođe tu. Istraživanje Svjetske druga banke stav... je pokazalo da je najveći problem zagađenja u Bosni i Hercegovini individualna ložišta, jest, zatim se obraćaja onda industrija. Zato ćemo mi uvesti besplatna ovaj, grijanje, čak ćemo pomoći i naći modusa da svakom domaćinstvu koje ne može kupiti barem tri radijatora kroz otplatu, kroz cijenu plaćanja ovaj, grijanja, da, da i to pomognemo domaćinstvima koji ne mogu. Znači, bilo je bitno napraviti socijalnu kartu, nismo mi svi isti, neko to može platiti, neko ne može, ali moramo pomoći jer je nama, svima to, ovaj, to interes. Tako da, da ima puno stvari na kojima ćemo rati, ali sve je do ljudi. Ja sam predlagao da mi odemo u Tešanj, da odemo u Goražde, da vidimo tamo. Uvijek se postavljamo, recimo, poslovne zone, mi smo, daista i Metsu Alić, ovaj, viječnik i, i, i on je... Dosta, stvarno forsirao to, imao i podršku, da kažem, ja sam stalno iznosio. Međutim, nismo puno odmah, imali smo problem imovinskih odnosa, imali smo, znači, Pa da je, Govorimo da su o poslovnim zonama, kreka post, sjever i kreka tako jug. Tako je, znači da, post, da su ljudi ovdje tijeli da nešto otvore pa nisu mogli dobiti papire pa su u živince i tako dalje i tako dalje. Može li se ubrzati znači, ta procedura? Pa može, sve se može. Ako, ako ne znamo, odemo u Lijepo, u Švicarsku, odemo u Austriju, prepišemo šta ljudi traže. Što god ne znamo, znači ljudi su očili... Već izmišljeno. Odnos, pa već izmišljeno. Ne moramo mi toplu vodu izmišljeno. Ali moramo postaviti ljude i ljude naučiti da odgovaraju za svoj posao. Ne može neko čekati, idem u dva sata kući, dođi mi sutra. Nekad je dan bitan. Znači moramo odgovorniju i efikasniju gradsku administraciju napraviti. Ljude u, u preduzećima, javnim preduzećima, javnim ustanom. Znači ima sjajno ljudi, da, da, da ne kaže da ja sad mu kritikujem, imam i dobri prijatelji, ne samo prijatelji, nego ljudi koji rade i svoj posao, ali ima i dosta koji ne rade. Koji se ne miješaju u svoj posao. Koji povijen. se ne miješaju, tako bi rekao, u svoj posao. Ja imam... O, običaj je kaži, gradonačelnik Tuzla, on radi 24 sata nekad Pa čekaj, o, onda šta radi pomoćnici ako gradonačelnik? Ja sam navikoo da organizujem posao, vodio sam 800 ljudi, onda neko tu u sistemu tom ne radi svoj posao. A sve je dakle do sistema? Sve je do sistema kako ga napraviti da taj sistem funkcioniše i da, da se na prava mjesta postave pravi ljudi. I mi ćemo to uraditi, mi to znamo uraditi. Super mi ste su spomenuli uh, gradonačelnika. U toku emisije ste rekli da se vas pita, definitivno bi pratili ovaj dogovor iz Sarajeva, odnosno dogovor četvorke kada je u pitanju formiranje vlast na kantonalnom, odnosno na lokalnom nivou. Uh, konkretno za Tuzlu, MBL nema svog kandidata, niti kandidatkinju za Bite, gradonačelnika ili tič... gradonačelnicu Tuzle. Tako je, nezavisna bosansko-hercegovačka lista nastavi da ne izgovara MBL, jer uh -huh. na glasačkim tamo listićima ovaj, piše stičima, puni da puni naziv. Ovaj, je imao tri kandidata i bila je govora na gradskom odboru i u zadnji moment, jedan od ti sam bio ja, ovaj, smo odlučili da ne idemo ovaj put, nego ćemo ovaj put da uđemo u gradsko vijeće, da tu zauzmimo, da kažem, pozicije malo i nauče, jer su većina na liste, nezavisni Bosne i Zvjetskovićke liste su novi ljudi. Nova lica. Nova lica, vrlo malo ima, osim mene, ne znam da li ima još neko da je učestvo, tako da Iz tog razloga. Što se tiče podrške gradonačelniku, mi smo otvoreni za sradnju. Nas, jas, ovaj put, A bili su neki sastanci? Bili su sastanci, tako je, na poziv izbornog štaba gospodina o, Jusfovića. Mm -hmm. Mi smo formirali delegaciju koja je odšla na razgovore. Mogu vam reći da smo zadovoljni sa... Mi smo pitali program, pitali kako će se riješiti neki problem. Pa eto, isto smo čuli i mi se zalažemo da ćemo, recimo, se zalagati da se otvori još jedna hitna pomoć u istočnom dijelu grada. Gdje su vam znači, program? Pa nisu nam pokazali, smo mi ispitivali i pitali ga jedno sat. Da, pitala sam ovo zato što sam m, vaše kolege iz drugih političkih opcija također pitala ovaj, za, koji nemaju kandidata za gradonačelnika ili kandidatkinju kome bi mogli dati podršku, obzirom da evo imamo tu situaciju da se nekako par političkih opcija grupi Salo je za jednog od kandidata, pa sam dobijala takav odgovor da zapravo bilo nekih nezvančnih razgovora, ali da čekaju programe da im niko od ponđenih kandidata i kandidatkinja zapravo nije pokazao svoj program. Tako je, na poziv izbornog štaba, on je kandidat DF-a i SD-a, mi smo otišli delegacija, jer ja neću sam da odlučujem o tim stvarima, poveo sam jaku delegaciju, razgovarali smo zvančno sa, sa tipom možda, gdje smo ispitivali ga kako on vidi program svoj i tako dalje. Međutim, ono što, da ne zaboravim reći građanima, Puno je važnije gradsko vijeće nego načelnik. Gradsko vijeće je to koja je zakonodavna vlast. Malo je to kod nas malo obrnuto ovaj, postavljeno. Znači, izvršna vlast treba da radi ono što kaže zakonodavna. Mi smo zakonodavna vlast. I vrlo je važno kako će izgledati gradsko vijeće Tuzla. Važno je i načelnik, ali vjerujte da je puno važnije gradsko vijeće. Mi očekujemo poziv i ukoliko dobijemo poziv, mi ćemo se odazvati koliko nas naravno pozovu ovi ostali kandidati, da sasušamo programe i do kraja oktobra ćemo, trebali smo do kraja ovog mjeseca, međutim malo smo razgovarali na nivou predsjedništva, do kraja oktobra ćemo se odlučiti za opciju da li ćemo podržati koga, koga ćemo podržati i zašto ćemo ga podržati. Naravno, ako nas, onaj ko nas uvjeri da njegov program sličan našim programom i da e, oko toga možemo naći ovaj, dogovore, Mi ćemo to kandidata i podržati, tako da sad ne bi dao prednost ni jednom od kandidata. Mi imamo u Gradu Tuzla šest kandidata i vidjet ćemo da li će nas ko pozvati još od ovih preostalih kandidata na razgovor, a mi smo sigurno jedna ozbiljna opcija koja će u ovome gradu posjeći odličan rezultat. Pet kandidata i jedna kandidatkinja za grada načelnika i 606 kandidata za... 604. I kandidatkinja za gradsko viječe Tuzla velik broj, a bira se samo 30 vječnika. Građani trebaju da naprave analizu i da vide i da se odluče za one za koje smatraju i da im mogu predstavljati. Ja sam siguran da smo mi dali izvarednu listu, izvaredne pojedinice, dokazane, imamo znači svih profila, imamo, zaboravio sam reći jednog doktora, da ne bude da smo mi stranka koja nema doktora, imamo jednog Semira Kiciča, doktora iz porodične medicine koji je izvjetno kvalitetno doktora, radi svoj posao. Tako da, da očekujemo i dobar rezultat i očekujemo da ovaj grad od idućeg godine, odnosno od kraja ove godine krene bolje i da će se mnoge stvari, da se ponašamo, da građani shvate da kad neko nešto daje, otvara, da to nije neko njima nešto dao, to su njihovi novci, da oni imaju pravo da traže kako se ti troši novci, da traže u gradske uprave da se domaćinski odnose da se gleda svaki dinar kao što gledate u kući, jer, jer građani to su zaradili, nije neko donio, nego skroz poreze ovaj, su pune budžet. I zato je vrlo važno da se izabere ljudi koji znaju to raditi. I ja se nadam da će Tuzla ovaj, nastaviti putem. Ovo ima dosta dobrih stvari da ja kažem i imamo plan, plan, planu da da se Ilinčica uredi, da se napravi etno selo, to sam iznosio kao inicijativu. Evo, za, par, za dva mjeseca će biti moja inicijativa koji sam podnio u gradskom vijeću 2015. da će se DTV Partizan završiti kompletno, da će građan dobiti bo boravak i mjesto gdje, gdje, koje je, da kažem, kultno mjesto za građane Kreke. Borim se za, znači, da se ove stvari koje su trebali pomeni davno biti, da su riješene, da se riješi. Pored toga, najvažnija ekonomija poslovne zone, pitali ste me, moramo tu učiniti zaista puno značajni stvari, iskorak. značajni iskorak, da ljudi dolaze ovdje. Ali evo, primjer našeg člana, gospodina Ibrahima, će da smo otvorili fabrike, da ćemo otvorati radna mjesta koliko god budemo mogli i da je to vrlo, vrlo važno. Mo ne smijemo zaboraviti ni borce. Mi u, na listi imamo 100% ratnog vojnog invalida. Imamo, nažalost, ili ne znam kako bi to rekao, čerku od poginulog borca koja ima 30 godina, koja je završila fakultet, koja nije mogla do sad posao da dobije Mina Delić iz Lipnice i tako dalje. Znači moramo, moramo biti malo više uh, socijalno osjetljivi da onim ljudima kojima treba pomoć da im pomognemo. Ne možemo, ne zaslužuje Bosna pomoć, da ima glad. Osnovni prava, prava, tako je, tako je. Niko, znači, ne daje svoj novac, nego novac daje. Znači, malo, malo ne moramo mi biti najveći grad koji daje najviše novaca političkim strankama u BiH. Ne moramo mi biti. Daj malo dvoji za nešto drugo. Završiti stadiju, ne možemo ga mi završiti. Pa dajmo javno privatnu partnerstvo. To je privat koji će uložiti... Evo, Kanton ima zakon o javno, privatnom partnerstvu, ali A ne, zašto, ne znam koliko zašto? se uopće projekata od usvajanja tog zakona... planove provela... moramo, moramo posvijeti pažnju, moramo, moramo raditi više parkova, ne možemo gdje god, ajmo zgradu praviti. Moramo riješiti oni ljudima ispred Binga, onda prodaju Ovaj, pored kontenjera, govorimo, ovaj, govorimo o slatini, ja tu živim, ovaj, tako da, da ima ti stvari koje se stvarno moraju i mogu riješiti, znači nije to nešto što... Aman, I ne koštaju puno. ne koštaju puno. A, pred sami smo kraj vremena planiranog za ovaj razgovor, no zanima me vaš stav a, o konkretnim biračkim spiskovima u Tuzli ali i samoj organizaciji lokalnih izbora, odnosno izbornog dana u prilično složenoj epidemiološkoj situaciji. Razgovarali smo da se na različite načine pokušavalo manipulirati time da li će biti izbora uopće ove godine ili ne. Očekujete li manipulaciju biračkim spiskovima i glasovima, recimo umrlih osoba, Kako se boriti protiv takvih pojava? Pričali smo o tome da bi trebalo biti uvedeno elektronsko glasanje ili glasanje sa kamerama. Uh, ali imamo činjenicu prema javnosti, dostupnim podacima i prema biračkim spiskovima koji su do polovine augusta bili na uvidu zapravo javnosti da su ponovo puni uh, imena i prezmena ljudi koji više nisu živi, koji su preminuli, koji su umrli. I imamo još jednu činjenicu da Uh, grad Tuzla ima veći broj osoba sa pravom glasa nego stanovnika. nego stanovnika po popisu iz 2013. godine. Kako utjecati na veću izlaznost građana sa pravom glasa, jer nekako uvijek je veće uh, stopa izlaznosti na izbore na općim nego na lokalnim izborima. Znamo da su nam lokalni izbori bi, bi nam trebali biti u fokusu i, i evo, Uh, ovih dana je Centralna izborna komisija ponovo uputila dopis lokalnim zajednicama da zapravo dio sredstava koji su nožni za organizaciju samog izbornog dana kada je reč o zaštnoj opremi, tipa dezinfekcijna sredstva, maske, udaljenost, poštivanje fizičke distance, pa i bezkontaktne toplomire same, same lokalne zajednice trebaju obezbijeti, a da su uh, većina njih nije odgovorila na taj dopis ili na tu urgenciju ili da su rekli da oni u budžetima nemaju novaca za takve stvari, niti da je moguće ispoštovati sve to zbog tendera. E, mislim da je to sve moguće riješiti, ako se hoće riješiti. Ako se nešto neće riješiti, onda... Hoće li biti izbora reši? 15. novembra? Izbora će biti sigurno. Ja još jednom koristim priliku da pozovim građane da izađu na izbore i molim i preklinem da izađu, da je to dan kada mogu da promijeni, da ne kukaju posle, nije se ništa promijenilo, svi su isti. Nismo svi isti, to je sigurno. Druga stvar, znači što ste rekli, nije to skupo. Maska je sad 0,30, 0,40, identifikovna sredstva isto nije to toliki novac da se to ne može obezbijeti. E, mi smo razmišljali šta u ratu. Mi smo pripremili oko 160 krivičnih prijava protiv 7-8 članova izborne komisije grada Tuzle, znači poimenično, da i ne nabrajam sad od Razića, Mustajbašća, Stojaka i tako dalje, i protiv svih predsjednika izbornih ovaj, na biračkim mjestima. Mm -hmm. I ukoliko... Predsjednika birački birački odbora. Odbora, Ukoliko vidimo bilo kakvu... 150, primimo, ja, koliko ih je 152 i 8 ovam, oko 160 prijava smo mlanko pripremili. Ukoliko uočimo bilo kakvu nepravilnost, mi ćemo tušiti. Pa nek nadležni organi radi svoj posao. Zaista je krajnije vrijeme da se prestane, da se, kaže, narod izađe, izabere jedne, ovi tamo, kaže, jer ne znam ko je no vojskovađa rekao, nije važno ko glasa, nego, nego ko, ko broji. Ko Tako da, zaista ja mislim da će ovaj put, nadam se barem da će to biti što manje broje, figurno će biti, ali neće u tolikom i da neće značajno ucati. Ja još jednom molim građane da izađu na izbore i da iskoriste svoje svo pravo dok se ne promijeni zakon po kojem bi svi građani, ukoliko izađu, dobili neki su govorili 100-200 maraka, mislim da i to nije loše da zaista da učine i država može tu urat, nisu neki novci da zaista dobijemo prave predstavnike naroda, a ne narode koji bira 10% ljudi kad odukno bra ovaj, koji su glasali za tog čovjeka. Gospodine Kadić, što bi naš narod rekao, živi bili pa vidjeli kako će nam ovi izbori izgledati i sam dan izbora. U ovom trenutku ja vam se zahvaljujem na vašem izvenom vremenu, na prilici da govorite za politički magazin Tačka. Naravno, puno uspjeha vam želim, a vjerujem da će biti još prilika za razgovor sa povodom u toku same izborne kampanje, a i za izborne kampanje. Hvala kampanije. vam puno na pozivu i želim vam sve najbolje i u daljem radu. Hvala još jednom, cijenjeni gledatelji za Holnost upućujem i vama, naravno, preporuku da ostanete uz naše programske sadržaje. Novo druženje zakazujem za sedam dana, do tada osjetite nam zdravi i evo, pratite radio televiziju, slan. Znate da su tu prve posljednje, najsvježije, najtačnije vijesti, informacije iz tozle i šire okoline. Svako dobro vam želim. Do gledanja.